Ovo je, uvaženi gledaoci, Kotoranka Kristina Đurković, prva predstavnica u istoriji Crne Gore na planetarno-popularnom takmičenju Miss Turizma, koje će biti održano od 8. do 27. januara u Maleziji. Kristina, dobro jutro. Dobro jutro, draga Dobrodošla. vas našla. Već jutra krećeš na put. Jeste. Ovo takmičenje je trebalo da bude održano prošle godine, ali je odgođeno zbog smrti kralja na Tajlandu, gdje je prvobitno bilo planirano da se održi. Na put krećeš s jutra. Jesi li spremna? Spremna sam 100%, ostalo još da popakujem neke stvari i polijećem. Koliko će se djevojaka takmičiti i iz kojih zemalja? Biće preko 100 djevojaka. Dakle, konkurencija je jako velika. Ja svakodnevno pratim dešavanja na njihovoj oficijalnoj stranici. Djevojke su prelijepe zaista, ali eto, ja sam imala skoro 2 godine dana da se pripremim, tako da očekujemo najbolje. Kako su izgledale tvoje pripreme? Šta sve podrazumijevaju pripreme jedne misice? To su svakodnevni treninzi. U zadnje vrijeme čak ujutro i uveče 2 treninga dnevno. To su razni tretmani, znate i sami, vi ste žena. Tretmani što kose, što tijela, što lica. Tu su razne pripreme, koreografija koje ću da predstavim na talent show. Tu su naravno neki časovi dodatni engleskog. Tu su časovi sa turističkim vodičem, pošto je to ovo Miss Turizma gdje sam se pripremala kako bi ih najbolje predstavila gastronomiju, istoriju i turizam. To sam htjela da pitam, kako ćeš ti zapravo predstaviti našu državu? Pa, Crna Gora je jedna turistička zemlja, dakle predstavit ću njen turizam koji je na sjeveru i na jugu, predstavit ću njenu gastronomiju koja je raznovrsna i naravno našu bujnu istoriju. Kakve ćeš haljine nositi? Hoće li biti naše narodne nošnje? To su toalete. Za te toalete je zadužena kreatorka Sanja Bobar, kao i za haljinu koju ću nositi na finalno veče. A što se tiče nošnje, naravno i nošnja je spremna, bit će takmičenje nošnji nacionalnih. Ti imaš 19 godina. Jeste. Da li studiraš? Koliko jezika govoriš? Govorim engleski i italijanski. Studiram internacionalni fakultet za turizam i hotelijerstvo i studiram diplomatiju i bezbjednost. Koliko je ovo takmičenje i zašto važno? Pa ovo takmičenje je prije svega važno zbog mene jer je ovo moje prvo internacionalno predstavljanje. Druga stvar važna je zbog toga što kao što sam rekla malo prije, Crna Gora je jedna turistička zemlja, tako da ovo će biti samo jedna stepenica više u svijetu. Kakav god ja plasman osvojila, Crna Gora je jedna mala zemlja i pored zemalja kao što su Rusija, Kina, Meksiko, Tajland, vjerujem da neke zemlje čak ne znaju za Crnu Goru, tako da svakako će to biti jedna stepenica više. I zašto je lijepo se baviti modelingom i uopšte učestvovati na ovakvim takmičenjima i zna li to biti stresno i naporno? Zna biti itekako stresno i naporno. Kad kažu ti si manekinka, ti se samo šetaš i slikaš, apsolutno nije tako. To je dosta ulaganja, to je dosta odricanja, mada ja sam djevojka i jednostavno volim sve to, prijam i to sve. Tako da nije lako zaista, ali... Ali je lijepo. Ali je lijepo. Kako doživljavaš raznorazne komentare na račun tvoje, ali i tvojih koleginica, bilo da su pozitivni ili negativni? Ili se teško nositi sa tim, a uvijek misice privlače veliku pažnju? Zaista do sad nisam imala prilike da se sretnem ni sa jednim negativnim komentarom. Tu je dosta koleginica koje daju podršku kao one meni, tako i ja njima. Tako da tu su samo riječi hvale i... Je li moda tvoja profesija ili hobi? Hobi, zaista hobi. I šta je presudno prema tvojom mišljenju za uspjeh u svijetu modelinga? Pa za uspjeh u svijetu modelinga zaista to nije niti izgled tijela, niti lica. Tu je neki presudan faktor X koji svaka djevojka ima, koji ti internacionalni skauti vide u nekoj djevojci. Nekad su to usta, nos, neke oštre crte lica. Svaka djevojka posjeduje nešto specifično, tako da ti skauti sami prepoznaju to nešto. Više od 100 učesnica, mjesto održavanja Malezija od 8. do 27. januara. Tako je. Kakva plasman očekuješ i sa čim bi bila zadovoljna ukoliko ne bude pobjeda? Ja bih bila zadovoljna kad bi ušla u top 20. Odlično, Kristina, želimo mnogo uspjeha i hvala što si uljepšala naše jutro. Hvala i vama puno.